Odluka da se peto svetsko prvenstvo igra u Švajcarskoj od 16. juna do 4. jula donesena je zbog činjenice da je FIFA upravo te godine slavila 50 godina postojanja, pa se time htelo dati domaćinstvo zemlji u kojoj je i sedište Svetske fudbalske federacije. Prijave za učešće u kvalifikacijama za ovaj mundijal podnelo je 45 reprezentacija, ali su neke kasnije odustale, tako da se u borbu za mundijal uputile 33 selekcije, među kojima je bila Jugoslavija. Plavi su se nalazili u 10. kvalifikacionoj grupi, gde su za protivnike imali Grčku i Izrael. Interesantno, Jugoslavija je sva 4 kvalifikaciona meča pobedila identičnim minimalnim rezultatom 1:0 i tako stvarila svoje treće učešće na najvećoj planetarnoj fudbalskoj smotri. Ovo je bilo prvo svetsko prvenstvo koje je prenošeno putem televizije, a bio je to i prvi mundijal na kojem su igrači počeli međusobno da razmenjuju dresove nakon utakmica. Prvenstvo je obeležilo i izuzetno komplikovan koncept takmičenja. Umesto sistema odigravanja svako sa svakim iz grupe, igrano je tako da je svako igrao samo po 2 utakmice i to samo nosioci grupa sa preostale 2 ekipe koje su im pridodate u grupu. U slučaju nerešenih ishoda išlo bi se na odigravanje dodatne utakmice, majstorice, koja bi odlučivala o reprezentaciji koja bi se kvalifikovala za nastavak takmičenja. U slučaju nerešenih ishoda ovih utakmica igrali bi se produžeci, 2 prvoplasirane reprezentacije iz grupe plasirale bi se u četvrtfinale. Na ovom turniru prvi put počinje da se govori o premijama. Prema svedočanstvu pojedinih igrača iz tog sastava, partijaši što su bili uz reprezentaciju obećali su po $100 svakom igraču u slučaju izlaska iz grupe. Obećanje, ludom radovanje, prvi čin. Imali smo sastanak, rešili da idemo ravno do druga Tita, pričao je svojevremeno Tomislav Crnković. Na kraju od svega ćorak. Ni obećanog novca, ni ozbiljne buke, a ni pobede protiv Nemaca. Znalo se da nema ništa od toga. Dan pred utakmicu ne vidim nikoga da je otišao na vreme na spavanje. Onaj je išao vanka, onaj ovamo, ovaj onamo. Ma kakvi, ispričao je Beara. Za Jugoslaviju su igrali Vladimir Beara, Branko Kralj, Zlatko Čajkovski, Tomislav Crnković, Ivan Horvat, Branko Stanković, Branko Zebec, Vujadin Boškov, Stjepan Bobek, Dionizije Dvornić, Todor Veselinović, Miloš Milutinović, Rajko Mitić, Bernard Vukas, Aleksandar Petaković, Zdravko Rajkov, Bruno Belin, Lav Mantula, Sima Milovanov, Zlatko Papec, Ljubiša Spajić i Miljan Zeković. Jugoslavija je bila smeštena u grupu 1 zajedno sa Brazilom, Francuskom i Meksikom. Po tadašnjim pravilima svaka ekipa u grupi je mogla da odigra maksimalno 2 utakmice. U prvoj utakmici na svetskom prvenstvu Jugoslavija je pobedila Francusku rezultatom 1:0 golom Miloša Milutinovića u 15. minutu. Selektor Aleksandar Tirnanić-Tirke opredelio se za sledećih 11. Na golu Beara, u odbrani Boškov, Stanković, Horvat i Crnković. U veznom redu po bokovima Vukas i Zebec, na sredini Mitić i Čajkovski, a u napadu dvojica najisturenijih bili su Bobek i Milutinović. Za Francusku su igrali na golu Remeter, u odbrani Giannessi, Jonque i Kyle Bell. U veznom redu Penverne, Strape i Dereudre, po bokovima Marcel i Vincent, a u napadu dvojica najisturenijih bili su Glovacki i Kopa. Drugo kolo donelo je sudar Jugoslavije Brazila. Nakon prvog poluvremena nije bilo golova, da bi na samom početku drugog dela igre Branko Zebec matirao nemoćnog Kastilja u 48. minutu. Brazilci su znali da im za siguran plasman u četvrtfinale treba nerešen rezultat, a do njega su došli 20 minuta pre kraja, kada je do tada fantastičnog Vladimira Bearu savladao čuveni Didi u 70. minutu.
Po tadašnjim pravilima odigrani su i produžeci, međutim, rezultat je ostao identičan kao i nakon regularnih 90 minuta 1-1, što je značilo da su Brazil i Jugoslavija osigurali četvrtfinale. Za Jugoslaviju su igrali na golu Beara, u odbrani Boškov, Stanković, Horvat i Crnković, u veznom redu po bokovima Vukas i Branko Zebec, na sredini Mitić i Čajkovski, a u napadu dvojica najisturenijih bili su Milutinović i Dvornić. Za Brazil su igrali na golu Castillo, u odbrani Djalma Santos, Pinheiro, Brandaozinho i Nilton Santos, u veznom redu po bokovima Julinho i Rodriguez, na sredini Bauer i Didi i u napadu dvojica najisturenijih bili su Baltazar i Pinga. Jugoslavija se u četvrtfinalu sastala sa zapadnom Nemačkom. Nakon što je u ranoj fazi utakmice Ivan Horvat nespretno zahvatio loptu glavom i postigao autogol u 9. minutu, Jugosloveni su propustili nekoliko izuzetno povoljnih šansi, od kojih je najpovoljnija bila sredinom drugog poluvremena, kada je Milutinović predriblao čak i golmana Tureka, ali je potom malo zastao, tako da ga je sustigao Posipal i sprečio izjednačenje u 61. minutu. Sva neizvesnost rešena je pred sami kraj, kada je Helmut Rahn u 85. minutu postigao i drugi gol na meču i odveo svoju reprezentaciju u polufinale. Za zapadnu Nemačku su igrali Turek, Librich, Laband, Kohlmeier, Ekel, Maj, Walter, Morlock, Schaffer, Rahn i Walter. Za Jugoslaviju su igrali Beara, Crnković, Horvat, Stanković, Boškov, Zebec, Čajkovski, Vukas, Milutinović, Bobek i Mitić. Ženeva, kraj juna meseca. Nije to bila bol samo zbog eliminacije sa turnira. Tog dana neki ljudi čačnuli su u sudbinu, tamo gde se ne sme, a za to će platiti onaj što je bio nedužan. Miloša Milutinovića noć pred ključni meč trese groznica. Doktor je sve vreme uz njega. Daje mu lekove, čajeve, preznojava ga. Ne vredi. Vatra kao da se rasplamsava. Isto je i u zoru. Spava na momente, budi se, bunca. Podne ne ide na bolje. Nemci nas očekuju na zakazanom mestu za 4 sata. Miloševo čelo vrelo je kao taj juni u srcu Evrope, ali malo komari. Moraš da igraš, važno je. Ako njih dobijemo, odosmo u finale. Šta je to za tebe? Mlad si, možeš. Ozbiljno bolesnog reprezentativca, čelnici Fudbalskog saveza Jugoslavije, na smenu su ubeđivali da treba da ustane iz kreveta i krene sa ekipom na stadion. Čak se i doktor uključio u akciju. Ubedili su ga. Igrao je. Jugoslavija je i pored dobre partije izgubila 2-0, a najviše ispostavit će se kasnije izgubio sam Milutinović. Na rutinskim pregledima u klubu, pred start naredne sezone, otkriveno je da nije zdrav. Počeo je proces na plućima. Tuberkuloza nije bila smrtonosna kao ranijih decenija, ali kada je neko vrhunski sportista, u Partizanu je nastala uzbuna. Miloš je uplašen. Meseci po lekarima, svi kažu mirovanje, promena klime, lečenje. Porazno je bilo to saznanje da sam težak bolesnik. Nisam mogao sebi da oprostim što su me nagovorili da igram. Šta može da napravi jedna utakmica? Prisjećao se mnogo godina kasnije Milutinović. U izveštaju tima sa Humboldt univerziteta dodaje se i da su igrači nemačke reprezentacije, koja je 1954. godine postala prvak sveta, dobijali injekcije metafentamina pervitin, danas poznatijeg kao speed. Lek pervitin je lansirao nemački proizvođač Temmler Werke. Osnovni sastojak pervitina bio je metamfetamin, a služio je da održi budnost, koncentraciju i svežinu onog koga koristi. Zbog tih njegovih osobina, vodeći psiholog nemačke vojske Otto Renke uveo ga je u vojnu upotrebu, najviše da pomogne pilotima da ostanu budni tokom leta i brojnih dežurstava. Renke je lek prethodno testirao na studentima, koji nakon njegovog korišćenja nisu osjećali umor i lakše su savladavali gradivo, postižući impresivne akademske rezultate.
Uspešno testiranje na studentima značilo da je i nemačka vojska Wehrmacht spremna za njegovu upotrebu. Ono što tada nije otkriveno, a što je kasnije ustanovljeno, je činjenica da se nakon duže upotrebe pervita javljaju mnogi psihički i fizički poremećaji. Takođe, pervit je stvarao veliku zavisnost, tako da su mnogi nemački vojnici nakon duže upotrebe umirali usred srčanog udara i drugih komplikacija. Pokušaji pojedinih nacističkih doktora da tokom rata ograniče upotrebu pervita ostali su neuspešni. Jugoslavija je na svetskom prvenstvu u Švajcarskoj 1954. godine zauzela 8. mesto.